Šta se čini nakon završenog namaza? Lijepo imam da se okrene prema džematnemu. Nakon što imam kaže salamu alaikum wa rahmetullah za desnu i na lijevu stranu, lijepo je da okrene se prema džematu. Imam, braćo, nigdje ne okreće ljudima leđa osim u mihrabu. Nema okretanja znači leđa ljudima osim u mihrabu, pa je zabranjeno imamu da okreće leđa ljudima na minberu. Se okrene ljudima leđima i dovi. To je pogrešno. To nije ispravno šerijatski. Zato nema argumenta. Poslanik sa sveme to nije činio. Kaže Semur ibn Džundub radijallahu anhu, kako bileže Buhari i Muslim, kada bi poslanik sa sveme završio namaz, okrenuo bi se prema nama svojim licem. Kada bi završio namaz, okrenuo bi se šta svojim licem. Kaže Al-Bara ibn Azib radijallahu anhu, klanjali smo iza poslanika sa osadame, pa smo voljeli da budemo sa njegove desne strane, kada bi se okrenuo, okrenuo bi se prema nama. Znači oni su na desnoj strani, on se okrene i biva prema njima okrenuto lice. Pa imam kada preselami, ostaće kratko dok ne kaže Allahumma ente selam, aminte selam, te barakte, ja te uđenam, samo to. I nakon toga šta? A prije toga kada je šta? Estagfirullah tri puta. Znači, estagfirullah kaže tri puta. Pa vidimo grešku mujezina kada uči za imama, kada mujezini, i on odmah kaže šta? Allahumma ente selam. Znači, imam dok preda selam, on istog momenta izgleda. Nema vremena da kaže tri puta šta? Estagfirullah. Čak ni brzo da to izgovori da može. Pa ostavi sunnet. A zabavi se sa nečim što nije sunnet. To je pogrešno. To je pogrešno i propustio je veliku nagradu. Pustio je sebi veliku nagradu, jer kazati stagfirullah na tom časnom mjestu, kada čovjek izlazi iz namaza, koga je lijepo klanjao, može izaći iz njega bez grijeha. Propustio je veliku stvar, kaže na tom mjestu stagfirullah. Kaže tako Ajša radijallahu ta'ala anha, da je poslanik sa osaname, kada bi preselamio, ostao kratko na tom mjestu, dok ne bi šta izgovorio, Allahumma ente selam, do kraja znači ove dobe. Kaže Ummu Salama radijallahu ta'ala anha, da je poslanik sa osaname ostao bi kratko na mjestu nakon salama. Kako su to znale žene poslanika? Ili su gledale kroz prozor, ili su kratka poslanika sa osaname? Ummu Salama jedne prilike češljala je njena sluškinja. Pa je poslanik sa minbara rekao, ja ejuhen nas, o ljudi. Kaže, pusti me, kaže. I dotičala je do prozora da vidi šta će poslanik sa osaname kazati. Sa minbara, pa kaže joj sluškinja, ma nisi ti, majko, vjernika, ne zove tebe, kaže, to ljude zove. Kaže, pusti me i ja sam, kaže, od ljudi. Kad uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, ja ih nas, a koga su ono zove, muškarca na žene? Sve. Ona je htjela kazati, to je za muškarce, njima hitva nije tebi. Kaže, ja sam, on je rekao, ihen nas, a nas su ljudi, obuhvataju muškarce i žene. Kaže, ja sam od ljudi. Pa je potičala da čuje što će čuti, što će reći poslanik, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Nakon završenog namaza, žene trebaju da izlaze iz džamije. Kaže Ummu Seleme, kako je došao od isu koga smo prethodno ili spomenuli, koji se nalazi kod Buharije i kod Davuda i drugi, da bi poslanik sa osvijem nakon namaza ostao da sjedi kratko. Pa kaže Ibnu Šihab Zuhri, kaže, to smo smatrali da je to činio da bi žene mogle izići iz džamije. Da bi žene napustale džamiju prije muškarac. I kaže Ummu Seleme da su žene u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i upravo je bilo imam Buhari u tomu sahihu, kada bi preselamio poslanik sallallahu alejhi ve selleme da bi izlazila iz džamije, a ostao bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme na svom mjestu. I muškarce koji su klanjali iza njega. Kaže, pa kad bi se digao poslanik sa osnovim, onda bi se diglo šta i klanjač. Jer bi znali da je, da su žene izišle. Poslanik sa bi se okrenuo, pa bi znao znači da su žene izišle, pa bi onda nakon toga, pa bi nakon toga izlazili muškarci. Ovo je svakako vezano ako žene klanjaju u istoj prostoriji sa muškarcima. I to nije, braće, zabranjeno.
A? Nije zabranjeno da žene klanjaju u istoj džami sa muškarcima. A neko ne bi došao pa da vidi žene pa da to osudi odmah? Ne. To je džaiz. To je činio vreme poslanika, sahabijske stočine, najbolje žene stočinjene. I to je dozvoljeno. Sad, pogrdno je da žene budu pored vrata, da se može proći pored njih. Ili da se nekad mora, kao što je bilo slučaj u pojedinim džamijama, da sam bio očevidac da se moralo prolaziti između safova žena da bi ti došao u saf muškaraca na teraviju. To što je puno. I žene staju, znači, popune safove i na kraju muškarca ne mogu proći, pa nakon toga prolaze između žena, sva što se dešava, to je pogrdno. Znači, mora se ostaviti prolaz. A drugačije je da žene klanjaju za muškaraca, to nije pogrdno. To nije pogrdno. Pa ako klanjaju za muškaraca, onda trebaju izaći prije. A ako klanjaju same, u svojoj musalmi, bilo na sprat, ili pod zemljom, nije bitno, ili odvojeno da je pregrađeno, onda im je dozvoljeno da ostane na svom mjestu, da se čine zikr, tespi, dokud se nalaze na tom mjestu, one su šta u namazu, kao muškarci. Ista je nagrada. Ista je nagrada. No, međutim, bolje je da žene imaju isto ulazi posao. To je bolje. To je preče. Našto u vremenu kada se pojave, znači, nered, fitnet, to je preče i čišće, znači, za ženska ili muška srca. Jer je došlo u predaji koji bilježe Abu Davud i koja je vjerodostojna, da je Omer ibn Khattab radijallahu anhu rekao kada bi ostavila ova vrata za žene. Pa je rekao ibn Omer, kaže, nakon toga nikad više nisam ušao na ta vrata. Je li tako riječi njegovog babe Omera da smo je ostavili za žene. Kaže, nikad više nisam ušao na ta vrata. I danas većini džamija po islamskom svijetu, a i kod nas u mnogim džamijama, znači ima posebno nas za muškarci, za žene, što je pohvalno i to nije niko osudio.